Predposlednji koncert 41. niških muzičkih svečanosti protekao je u virtuoznom nastupu braće Tavitjani iz Makedonije. U proteklih 20-ak godina Tavitjan Brothers su ostvarili preko 400 koncertnih nastupa u zemljama Evrope, Sjedinjenih Američkih Država, Rusiji, Jermeniji i na Balkanu. Njihova muzika predstavlja spoj klasike i modernih muzičkih žanrova u kombinaciji sa elementima džeza. U prepunoj sali, gde je organizator morao zbog velikog interesovanja da postavi stolice i na samoj bini, izveli su dela Ravela, Baha, Chopina, Mozarta, Čajkovskog i Lista u maniru džez improvizacija vrhunskog muzičkog dometa. U sve to, dodali su i karakteristične neparne makedonske ritmove, bojeći nezaboravan muzički užitak u sali simfonijskog orkestra.